kažem da je zaista ogromno zadovoljstvo raditi sa tako stručnim kadrom kao što ga imaju Vode Vojvodine, sarađivati sa stručnjacima sa drugih nivoa vlasti i sada sam siguran i mogu to da potvrdim da zaista vodoprivreda u severnoj srpskoj pokrajini i u čitavoj Srbiji ima jednu ozbiljnu perspektivu. Zajednički projekat koji radimo sa Vladom Republike Srbije, a to je projekat velikog kanala, magistralnog kanala K1 u Novom Kneževcu, gde smo u završnoj fazi kao pokrajinska vlada izdvojili 550 miliona dinara za crpne stanice, za potrebne vodne objekte, kako bi se tim kanalom navodnjavalo 11.000 hektara u tom delu Banata. Takođe radimo i na rekonstrukciji najveće crpne stanice Bezdan 2, za koju je pokrajinska vlada izdvojila 130 miliona dinara. Radimo na čišćenju kanala od Karavukova do Bačkog Petrovca, za koje smo izdvojili 400 miliona dinara. Jegrička, kao kanalska mreža od 130 km, neophodno je da obezbedi navodnjavanje za 3000 hektara poljoprivrednog zemljišta, za koje je pokrajinska vlada takođe u ovoj godini izdvojila 570 miliona dinara bez PDV-a. Ja ću malo globalno samo da kažem da je prioritet kapitalno investiranje u navodnjavanje, da su ključna dva velika izvora finansiranja iz Abu Dhabi fonda i sredstava Evropske banke za obnovu i razvoj, da je to iznosi preko 110 miliona eura u ovom trenutku i da se ja iskreno nadam i verujem da ćemo sav taj novac potrošiti do kraja 2025. godine i da ćemo tog trenutka imati preko 122.000 hektara navodnjeno. Sve ono što održavaju Vode Vojvodine na ovoj teritoriji naše države je direktnu funkciju odbrane naše države. Od nas zavisi koliko su nam čiste reke, kanali, jezera, kakve su nam obale i koliko ima ribe u vodama ili da li smo posadili neko novo stablo ili gledamo samo šta ćemo iseći ili već šta uraditi, što nije po duhu prirode. I naravno nije lako naći taj balans i to jeste zadatak i države, vlade naše republike, da nađe balans između ekonomskog razvoja i zaštite životne sredine. To jeste takozvani održivi razvoj. Siguran sam da će i republička vlada na čelu sa Ministarstvom poljoprivrede, vodoprivrede, šumarstva snažno podržavati aktivnosti oba preduzeća koje su zadužene za vodu u našoj državi, i Srbija voda i Vode Vojvodine. Mi od močvara pravimo mesto za život i bavljanje poljoprivredom, mi od sušnih područja pravimo bogate oranice. Mi prirodu čuvamo, mi upravljamo sa zaštićenim područjima, mi čuvamo prirodu od zagađivača, mi pošumljavamo, mi poribljavamo, mi upravljamo vodama.